Ovde, tačno na ovom mestu gde se mi sada nalazimo, za dva meseca će se nalaziti jedan od najznačajnijih objekata za vodosnabdevanje Novog Pazara, to je booster stanica. Obećanje koje je dao gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović 7. aprila 2012. godine da će izgradnja booster stanice biti završena za dva mjeseca i dalje nije ispunjeno. Bolje vodosnabdijevanje građani Novog Pazara morat će još da čekaju. Radovi na booster stanici, čija je izgradnja počela prošle godine, i dalje se ne privode kraju. Vrijednost radova je oko $1 milion i zbog nedostatka finansijskih sredstava rokovi za izgradnju booster stanice su nekoliko puta prolongirani. Zahvaljujući donaciji vlade Kuvajta od $500.000, radovi su već odavno trebali da budu završeni. Grad Novi Pazar ima prijatelje na svim kontinentima i to ćemo mi i dalje raditi, a krajnji korisnici, odnosno građani Novog Pazara, će od toga imati najveću korist. Neka nam je svima srećno i hvala. Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara, Faruk Suljević, kazao je u septembru mjesecu tekuće godine da će booster stanica Raška biti najverovatnije puštena za 10 dana, ali su radovi i dalje stopirani. U Novopazarskom vodovodu tvrde da su oni svoj dio posla završili. Podsjećamo da je bolje vodosnabdijevanje za građane trebalo da počne još u avgustu, zatim su radovi odloženi za kraj septembra, kada je opet došlo do zastoja.